SDS Emberi osluškuje potrebe građana i radi na njihovoj realizaciji, rekao je Dragan Joković, kandidat ove stranke za odbornika u Skupštini grada Bijeljina, nakon razgovora sa građanima koji žive u takozvanom boračkom naselju u Amajlijama kod Bijeljine. U naselju žive boračke i socijalno ugrožene kategorije stanovništva. Iako im je obezbjeđen krov nad glavom, sada im nedostaju drugi sadržaji. Mi ovdje vidimo da je zaista ovo sve dobro izgleda. Gradska uprava je zajedno sa vladom i napravila ove objekte. Evo i započeti tom kulture tu koji se nadamo se da će biti uskoro i završen. I zaista očekujemo da u nekom narednom periodu imamo više aktivnosti ovdje, da se ovim ljudima zaista pomogne, jer ne smijemo da zaboravimo ni socijalno ugrožene građane, niti starije sugrađane koji su zaista u stanju socijalne potrebe. Kao neko ko radi sa boračkom populacijom i socijalno ugroženim, mogu da istaknem da su predstavnici gradske uprave, naravno na čelu sa gospodinom Mićićem, često ovdje u Amajlijama, i da dosta radimo na poboljšanju uslova te populacije. Ja se iskreno nadam da će nam sinergija lokalne i republičke vlasti pomoći u narednom periodu, da će se povećati izdvajanje za tu populaciju. Ono što smo mi uradili pored ovih zgrada, to je i temelj, to je tačno uradilo odjeljenje za boračku, invalidsku i civilnu zaštitu, a kasnije obavezu u nekom narednom periodu, u skorijem vremenskom periodu, zapravo bit će izgrađen taj dom gdje će se oni družiti. Stalno se obraćaju za te jednokratne novčane pomoći, konkretno i porodice poginulih, invalidi, borci i socijalno ugrožena populacija. I ja se iskreno nadam da ćemo mi imati njihovu podršku. Građani su odborničkim kandidatima SDS Emberi ukazali na problem autobuskog prevoza. To je neriješen problem prevoza, mi ćemo pomoći ljudima da se organizuju, da se upišu, da vidimo koji je to broj ljudi koji bi trebao taj prevoz. Tu je taj ekonomski faktor koji uvijek utiče, ali evo, mi ćemo pokušati, jer gradska uprava zaista dosta ulaže u ovaj dio i mi smo danas tu da poslušamo. Ljudi su nam rekli da je problem gradski prevoz, tako da ono što je na nama jeste da pokušamo da nađemo neko rješenje. Ponovo kažem, ekonomski faktor je tu vrlo važan, jer prevoznici isključivo se naravno vode time da li je to ekonomski isplativo. Ovi ljudi zaslužuju da imaju više sadržaja i mi ćemo se boriti da im to omogućimo, poručili su odbornički kandidati SDS Semberija.